Sve prognoze govore da će u narednom sastavu Europskog parlamenta desne snage biti dovoljno jake da se na njih mora računati i da će da daju ton evropskoj politici proširenja. Tim prije, vjeruju politički analitičari u Briselu, treba od budućeg sastava Evropske komisije tražiti jasnu politiku, opredjeljenje i posvećenost dosadašnjim obećanjima u evropskoj budućnosti zapadno-balkanskog regiona. It's very likely to be a shock. Kada je riječ o ciframa, sve ukazuje na to da ćemo da doživimo šok. Populisti sa lijeva će da izgube glasove, dobit će ih populisti s desna, dobit će značajna mjesta u parlamentu, a neke od njihovih partija već organizuju transnacionalne sastanke, skupovi koji za cilj imaju formiranje velike političke grupe u Europskom parlamentu. Ipak neće moći ništa sami i sve zavisi koliko će ostali partije centra i desnog centra da koaliraju sa njima. Naredni sastav Evropskog parlamenta će biti sa te tačke interesantan, jer će biti očita i otvorena borba između pro- i anti-evropskih snaga. Raspoloženje evropskih članica prema proširenju nije dobro, kaže analitičar Centra za evropske političke studije. U tome prednjači Francuska, a za njom i Holandija. U svakom slučaju, novi parlament će biti odraz onoga što evropske države misle o proširenju, a trenutno ne misle dobro. Praktično, ja vidim ključnu ulogu novog parlamenta u jednoj stvari, saslušanju novih evropskih komesara, posebno kandidata za predsjednika komisije, kojeg će dati najbrojnija politička grupa Evropskog parlamenta. To je trenutak da ljudi koji žele proširenje pitaju kandidate ključna pitanja, da ih natjeraju da otkriju šta je njihova strategija. Najmanje što mogu da urade je da traže od kandidata za Evropsku komisiju da potvrde svoju predanost strategiji proširenja, objavljenoj februara prošle godine. Borjan Jovanovski je urednik makedonske Nove TV, koji vjeruje da su evropski izbori trenutak istine i za Sjevernu Makedoniju. Ako Makedonija ne uspe da dobije početak pregovora za članstvo u Evropsku uniju nakon potpisivanja prespanskog ugovora sa Grčkom, onda to, po meni, to bi značilo zaista kraj te evropske perspektive za Makedoniju i jak signal iz Evropske unije prema regiji da je praktično proširenje jedan umrtvljeni proces ili proces u fazi anesteziranja. Evropski izbori jesu trenutak istine za Uniju, ali i za cijelu Evropu. A naš zapadnobalkanski trenutak istine mogao bi doći 29. ovog mjeseca, za kada je prvobitno planirano objavljivanje izvještaja Evropske komisije, godišnjeg izvještaja o napretku Zapadnog Balkana u reformama i evropskim integracijama. Kažem prvobitno, jer sada se kalkuliše i sa mogućim odgađanjem tog izvještaja. Uostalom, kao što se kalkuliše i sa budućnošću same Evropske unije, od njenog oblika do njenog funkcionisanja, preko sveglasnijih poziva sa juga da zemlje Zapadnog Balkana dobiju jasne evropske perspektive. Za Glas Amerike, Elvir Bucalo.